Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova apeluje na građane da ne spaljuju travu i nisko rastinje na otvorenom prostoru i da ne lože vatru u šumi i po obodima šuma zbog opasnosti od nastanka i širenja požara koje može da ugrozi živote građana i da uzrokuje materijalne štete. U narednom periodu očekuje nas dugi sušni period sa visokim temperaturama koji pogoduje kako nastajanju požara na otvorenom prostoru, tako i njegovom brzom širenju. Podsećamo građane da je odredbama Zakona o zaštiti od požara zabranjeno spaljivanje ostataka starih useva, zabranjeno spaljivanje smeća na otvorenom prostoru i biljnih ostataka i za nepridržavanje ove zakonske odredbe predviđene su kazne u iznosu od 300.000 do 1.000.000 dinara za pravna lica i za fizička lica 10.000 dinara. Odredbama istog zakona zabranjeno loženje vatre u šumi i na udaljenosti 200 metara od ruba šume. Za nepridržavanje ove zakonske odredbe predviđena je novčana kazna u iznosu od 10.000 do 50.000 dinara. Da bi neodgovorni građani bili sankcionisani, pripadnici MUP-a, posebno sektora za vanredne situacije, sprovodiće aktivnosti pojačanog nadzora u narednom periodu u saradnji sa nadležnim inspekcijskim službama na republičkom i lokalnom nivou. Podaci o intervencijama vatrogasnih službi upozoravaju da budemo oprezniji. Samo u junu i julu ove godine na teritoriji cele teritorije Republike Srbije su evidentirana 2884 požara na otvorenom prostoru. Ovo je pravi trenutak da upozorimo građane da se pridržaju svih zakonskih propisa i svih propisanih mera zaštite od požara prilikom izvođenja poljoprivrednih radova, da ne spaljuju suvu travu i korov, da ne lože vatru, naročito u blizini šumskih kompleksa. Dok bukte požari u regionu i Evropi, među kojima je trenutno najveći u Sloveniji, građani se pozivaju na savesno ponašanje kako bismo izbjegli takve scenarije i u našoj zemlji.